Socijalno preduzetništvo predstavlja relativno novu formu poslovanja koje može da se odnosi na sve pravne forme poslovnih subjekata, ali i poslovanje sa idejom da se putem ulaganja profita nastalog putem prodaje proizvoda ili usluga ispuni jasna društvena misija. Dušan Perić iz Valjevskog Karitasa podsjeća da socijalno preduzetništvo nije novina. Koncept socijalnog preduzetništva manje više nije novi koncept. U Evropi se to radi već decenijama, ali moram da kažem da još u doba Jugoslavije stare postojale zakoni, postojale su preduzeća koja su zapošljavala osobe sa invaliditetom. Nedavno je održan prvi radni sastanak grupe za izradu nacrta zakona o socijalnom preduzetništvu, a to nije prvi put da se pokušava da se uredi ova oblast. Proteklih 10 godina ovo je 4. put da će, to je 5. put da će zakon ući u Skupštinu, prethodno 4 puta iz nekog razloga povlačen bio, tako da se kao udruženje građana i neko ko bavi socijalnim preduzetništvom nadamo da će civilni sektor i sve one organizacije koje rade na ovom polju socijalne ekonomije napokon dobiti zakon koji tu oblast definiše. Suština socijalnog preduzetništva je podrška i pomoć zajednici ili osetljivim društvenim grupama. Mislim da je jako bitno da vaši gledaoci naprave razliku između običnih i socijalnih preduzeća. Suština cele priče kod socijalnog preduzetništva je da takve firme, takva pravna lica ili preduzetnici kao svoj cilj ne stavljaju profit, već određene socijalne usluge ili zapošljavanje socijalnih kategorija stanovništva. Primer vešeraja koji je pokrenuo Karitas je primer socijalnog preduzetništva na lokalnom nivou. Njegov cilj primarni je da bude servis za pranje, sušenje i peglanje veša osobama koje nisu u stanju da to rade samostalno, znači stare i bolesna lica, lica sa invaliditetom i zahvaljujući podršci grada Valjeva, deo troškova vešeraja se pokriva iz, da kažem, tog dela. Jedan deo troškova ove Karitasove besplatne usluge za ugrožene građane sa teritorije grada Valjeva pokriva se iz komercijalnog aspekta rada vešeraja koji je dostupan svim građanima Valjeva. Ključna razlika je samo što znači ta sredstva, ta zarada, nije njen cilj da neko stekne neku dobit, kupi novi džip ili stan, već se ta sredstva i ta dobit ulažu u neki socijalni cilj. I to je neki model po kome mi radimo skoro od 2016. Perić ističe da pored vešeraja Karitas upravlja još jednim preduzećem koje je predstavljeno u skladu sa principima socijalnog preduzetništva. 2012. Karitas Valjevo je otvorio mini offset štampariju. Štamparija i prihod koji ostvarimo kroz njen rad se koristi isključivo za finansiranje socijalnih aktivnosti i socijalnih usluga Karitasa Valjeva. Na pitanje kako je lokalna zajednica reagovala na usluge Karitasovih socijalnih preduzeća, Perić odgovara. Pa s obzirom da je socijalno preduzetništvo generalno novi koncept kod nas, ljudi se onako i zaprepasti i začude, ali budu na kraju i zadovoljni i oduševljeni što tako nešto postoji, da kažem, i u Valjevu. Za očekivati je da će se oblast socijalnog preduzetništva napokon normativno urediti i doprineti boljem razvoju ove oblasti, ali i većem stepenu socijalne uključenosti teže zapošljivih lica i lica u stanju socijalne potrebe i njihovo ekonomsko osamostaljivanje.